Sindikalna organizacija penzionera Kikinde proslavila je 30 godina postojanja i 20 godina od kako su se priključili Savezu samostalnih sindikata Srbije u Kikindi. Obeležavanju jubileja prisustvovali su i predstavnici grada Kikinda, a iz ove organizacije najavljuju brojne predstojeće aktivnosti. I do sada smo poštovali njihove želje i aktivnosti. Snabdevali smo ih sa ogrevom, snabdevali smo ih sa zemnicom i imaju životno osiguranje, stvari doživotno osiguranje kod Triglav osiguravajuće kuće i do sada smo sve njihove te što su god imali probleme završavali kako treba. Imamo dalje planove, kao prvo planiramo da malo lepšemo neki način života, sile života sa nekim jednodnevnim izletima. Evo sad je ekskluziva, eto prvi put objavljujemo članovi sindikalne organizacije penzionera i njihovi članovi porodica 20. aprila mogu da putuju sa nama na jednodnevni izlet koji će biti u manastiru Tumane kod Golubca i imat ćemo posjetu u Srebrnom jezeru. Ja pozivam ovdje to i sve naše članove da dođu na, da idemo da se družimo jedan dan. Svi nam je dosta već korone, ljudi nisu izlazili iz svojih domova. Možda to prilike malo da prošetaju i malo da obiđu taj Tumene, jer kažu da je manastir Tumene srpski ostrog i da se družimo. Aktivnost i doprinos penzionera našem gradu je značajna, ističu u Savezu samostalnih sindikata Srbije za Kikindu, Čoku, Novi Kneževac i Crnju. Mogu da kažem da smo izuzetno zadovoljni sa saradnjom koju smo do sada imali, evo gotovo 3 decenije, jedne veoma duge i uspešne saradnje. Nadamo se da ova iskušenja koja nam predstoje u budućnosti će nas još više organizovati na mnogo bolji način, da još bolje i uspešnije sarađujemo na opšte zadovoljstvo populacije koju ja predstavljam kao predsednik samostalnog sindikata, znači oni koji rade, i populacije koje predstavljaju penzioneri, znači ljudi koji su završili svoj radni vek, ali su još uvek veoma aktivni. Gosti proslave sindikalne organizacije penzionera bili su i predstavnici gradskog udruženja penzionera u Kikindi. Saradnja je, da kažem, na nekom nivou, što ne znači da u buduće može biti i bolje i veća od interesa za sve penzionere grada Kikinde. Ono što je interesantno je da je ovo jedini sindikat penzionera u Srbiji. Na proslavi su dodeljene jubilarne nagrade članovima koji su aktivni 20 godina, a oni koji su tu 30 godina, dakle od osnivanja, su Šandor Madaras, Verica Budurin i Milovan Gatarić. Poverenicima organizacije koji žive na selima, ali i u gradu, dodeljeni su vaučeri za kupovinu 6 bicikala u cilju podsticanja zdravih stilova života.